ne možemo očekivati tako ekstremnu situaciju vezano za nastupajuće leto, jer te analize na osnovu kojih je Svjetska meteorološka organizacija dala takvu neku najavu obuhvataju ansamble prognostičke iz Evropskog centra u Redingu, koji je u tu analizu uključio i mjesec maj, koji nije letnji mjesec. Dakle, letnji mjeseci su jun, juli i avgust i tek predstoji najava za, i analiza i najava za nastupajuće leto. Recimo, Republički hidrometeorološki zavod je organizator takozvanog SIKO foruma koji, na kome učestvuje preko 20 evropskih zemalja, gdje se usaglašavaju te klimatske prognoze za nastupajuće leto i taj proces je tek sada u toku.